Predsjedniče, 7 godina od početka radova na mostu u Ribarima, evo počelo je i popunjavanje nosača. Došlo se do kraja ovog mosta, odnosno do završnih radova. Sada se radi ploča i za nekih 20 dana do 30 bit će most stavljen u funkciju, tako da dugo očekivani most posle 7 godina ovi meštani zaseoka Rilaci i Krpići u mesnoj zajednici Ribari dobit će most kojem je preko potrebno. Koja je finansijska vrednost ovih radova? Finansijska vrednost ovih radova je sve ukupna 10 miliona, s tim što je pre 7 godina urađeno za nekih 6 miliona, a sada se rade, sad je vrednost radova ove pločne ide oko 4 miliona dinara. Tako da, što se tiče ove investicije, ovog investicijonog objekta, bit će uspešno završen i do druge polovine marta očekujemo da će ovde meštani normalno da prolaze kao i nekada što su dočinili. Sa nama je predsjednik mesne zajednice Ribari Vladimir Moskovljević. Gospodine Moskovljeviću, evo, uskoro će Ribare i dobiti most preko Rasine koji je preko potreban meštanima. Više od 10 godina vi ste bez ovog mosta. Ne samo 10 godina, most nije imao nikad tu dobar. Prvi put sada će da se napravi stabilan most, da može da se tu prolazi, ne samo za ove zaseok Rilaci, nego za celo selo Ribari. Taj most je potreban svima tu i prvi put mislim da će sada bude urađen kako treba. Do sad je sve to pravljeno nešto drveno, onako, ali kad Rasina dođe, to je nosila i ljudi su imali velike probleme tu sa mostom. Šta je sa potrebama mesne zajednice Ribare? Šta još treba uraditi, ono što je hitno u ovom trenutku možda? Pa evo ovako, taj most je vrlo hitan, to je ono što bi se reklo najhitnije. I treba malo popraviti seoske puteve, jer su oni već u teškom stanju, nasipanjem. Ovde na području mesne zajednice Ribare prošle godine je proradilo klizište koje je bilo najveće na području opštine. Da li se krenulo sa sanacijom? Evo ovako, klizište, ono nije ugrozilo kuće, ono je samo ugrozilo prirodno zemljište. Sa sanacijom nije ništa još krenulo. Mi imamo sad neku saznanja da će taj klizni štab sada zaseda, jer kao to treba da prođe neko vreme. Šta će biti za sada, ne znam. Vidjet ćemo sada.